U utakmici bez rezultatskog značaja, klub malog futbola Pirot poražen je na svom terenu od Banjice iz Beograda 2-5. Naši futsaleri pružili su dobar otpor favoritu, ali su kao i tokom čitave ove sezone u finišu susreta ostali bez snage i morali da se pomire sa porazom. Na poluvremenu gosti su vodili sa 2-0, golovima Ristanovića i Smajlagića. Klub malog futbola Pirot se vratio i golovima Nikolić u 24. i Ristić u 28. minutu stigao do izjednačenja. Po već viđenom scenariju, našim futsalerima u završnici utakmice ponestalo je snage i koncentracije, pa je Ružičić sa 3 uzastopna gola postavio konačan rezultat, klub malog futbola Pirot Banjica 2-5. Treneru Kostiću i predsjedniku kluba Tošiću nije lako, ali ističu da se neće predavati i da će pokušati da se ekspresno vrate u drugu ligu. Ja kao ja nikad u svojoj karijeri nisam odustao, niti ću dozvoliti mojim momcima da odustanu. Ako ko se prebaci sa velikog na mali fudbal, širom su mu otvorena vrata, ja ću da mu pomognem koliko mogu. Tako da neće da odustane ni ekipa, ni klub, niko neće da odustane u toj trećoj ligi. To je do prošle godine bila druga liga koju smo igrali, i stara ekipa i ova nova ekipa, tako da po meni nije ni ta treća liga slaba. Vidjet ćemo, ja kao ja pucam na najviši plasman moje ekipe također sljedeće godine, tako da uz dobre pripreme koje nadam se da ćemo da prođemo ove godine, pošto sad to nismo uradili, ja se nadam da će to sve to malo drugačije da bude i organizacijono oko tih igrača koji igraju veliki mali fudbal, da bi to nama bilo lakše ovdje na parketu. Mi nastavljamo da radimo, da živimo i normalno rezultati su uspuni i padovi imate u svakom sportu. Nadam se da ćemo mi da poboljšamo, kažem, rad pre svega, a sigurno ako se poboljša rad i naravno da dolaze, kad mislim na poboljšanje rada, mislim da dolaze igrači na trening i da prikazuju ono što se trenira. Nadam se da ćemo mi i da se borimo za prvo mjesto sljedeće sezone. U posljednjem kolu futsaleri Pirota gostuju Lazarevcu, gde se sastaju sa ekipom Kolubare. Klub malog futbala Pirot će se naredne godine takmičiti u trećoj ligi Istok.